drugi čovjek kući koji će daje taj ruško od Benita Brajkovića. Ima snimra na dvoje. Braća Penjo sa Zvjerotom i Blažević sa svojim kukanom. Su u redi. Samo neko satiri tamo uživo. Ono. Uživo, uživo, imaju video snimci uživo. Može da me sve kuća štala. Posle ove borbe, kaže Kimo Kajtaze, od njega jedno veliko naredno kolo ovdje u areni, nekih 20 minuta i onda ćemo imati još, kao što sam i rekao, borbu između bikova vodača Kimo Kajtaza Lugo i Ivi Ilića Dingo. Ali bit će ovdje jedno veliko kolo, Teferiši kolo, časti braća Kajtaze. Posljednje borbe posljednog sudara, evo borbe, evo judara, između Zvjerote i Kukana. Znači, posljednje borbe, idemo nekih 20. Možemo li evo publiku nagraditi, jedni vam pozdrav zaslužuju oba bika vodača i njihovi vlasnici. Dobra je borba i ova borba, sve jača i jača. A što se nije tu, neću mi ovo. Poslije kad objavim lokalni i da vidimo šta se desi na ovoj adresi! Šta kaže glavni sudija? Ode, jedan sudija! A ode, ko metak? Kukan, jel? Pozdrav jednim aplauzom Blaževiće, Kukan bolji bio i pobjedio, nagradimo ovom aplauzom publiko. Više sreće drugi put, braći Penjo i njivom Zvjeroti. A za jedno 20 minuta ići će i ova borba koju sam najavio, idemo sa kolome. Lugo i Dingo poslije, a idemo jedno, evo Užičko kolo, jedno malo, da se igramo. Ajmo igrači!